VIP vam predstavlja 14. VIP Oscar reviju u Cinestar kinima i Kaptol Boutique Cinema. Od 1. do 7. veljače uživajte u najljepšim filmovima nominiranima za nagradu Oscar. Zakoračite na crveni tepih i osjetite Oscar čaroliju. Poklon, limited edition filmski plakat uz kupnju dvije ulaznice i Oscar menija. Medijski pokrivaju Jutarnji list 100% i Cinestar TV Channels. Cinestar, kina s 5 zvjezdica.